Herceg Novi prije 4 decenije i 100 poena za Stefana Milenkovića. Baš u ovom gradu desio se jedan od prvih uspjeha ovog virtuoza. Bilo je to neko takmičenje, ja se više ne sjećam, imao sam 5 godina recimo, 5 ili 6. I to je bilo tu negde, recimo hotel Plaža, nemam pojma. I tu sam dobio 100 poena za nešto. Ja se ne sjećam, ali to su mi pričali. I to je sve bilo ovde, a mi smo kasnije inače kao familija dolazili baš onako na letovanje ovde. Od tih prvih poena Milenković osvaja koncertne dvorane širom svijeta, a poštovaoci klasične muzike uživaju u onome što radi. Međutim, uživa i Stefan. Kaže nam da je svaki nastup izazov novo iskustvo. A činjenica da svira violinu iz 18. vijeka je posebna vrijednost, ali i odgovornost. Moja ta druga violina koja je više za kontrolisane uslove, znači za muzičke sale. Ona je napravljena 1783. godine i sad kad pomislite prvo koliko je to godina prošlo kroz nju, koliko je nota prošlo kroz nju, koji su sve ljudi svirali na toj violini, to je jedna konstantna misterija, to je jedna kutija koja stalno skriva neke tajne. Uspjeh, majstorstvo, riječi su koje stoje uz ime Stefana Milenkovića. A iza toga uspjeha su, kako kaže naš sagovornik, ogroman rad, vizija, cilj, dosljednost. Da bi se došlo do majstorstva i da je potrebno oko 10.000 sati. I kad se prevede, recimo, da vi radite nešto samo 3 sata dnevno, svaki dan, da ne propustite ni jedan dan, cele godine, onda kad se pomnoži, dobija se nekoliko godina, ono, znači, bez prestanka. Koncertom na Kalni kuli Stefan Milenković i muzičari iz Novog Sada potvrdili su slogan ovogodišnjeg festivala Ljepota klasike, a u toj ljepoti uživala je publika koja je ispunila tvrđavu do posljednjeg mjesta.